Šta bi to bio politički seljakluk? Šta je to medijski seljakluk? Šta je to akademski seljakluk? Šta je to taj geđovanluk u političkom životu? Pa to je kad koristiš političku moć da povlađuješ najnižim strastima. Politika bi morala biti korektiv negativnih pojava u društvu, kao što recimo sada smo imali aferu u Puli i u Osijeku, da gradske uprave ne dozvoljavaju da se finansira i izvodi džigara u gradskim prostorima. Oni vode računa o mentalnoj, kulturnoj higijeni svojih zajednica. A šta je to kod nas politički seljakluk? Pa kada političari povlađuju ili nagrađuju ove džidžane, džigaraše, turbofolkere i ostale bandite. Ide auto, pa kad prođe auto mi ćemo sad nastaviti dalje. Znači, živimo u ambijentu gdje su razni primitivci iz kriminalnog miljeja zasjeli u parlamentarne klupe. Oni se sad zovu politički menadžeri jer oni smjenjuju vlade, trguju. A gdje je sad tužiteljstvo da kad se određena vlada obori sa koferom para, tu detektira korupciju i progoni one koji su kobajagi politički menadžeri. Dakle, sama ološ se naselila u politički život i zato je postalo normalno nešto što bi moralo biti apsolutno nenormalno. Ja sam tvrdio i tvrdim da maturske terevenke nemaju nikakve veze sa imperativom obrazovanja. To što se zadužuju jadni roditelji, u njega plata 800 maraka, on mora naći 1200 maraka da bi ćerka se obukla u zlatnu haljinu, da bi sin mogao ovako ili onako odijelu ili onake cipele, šta vam je ljudi? Kriza je, socijalni problemi. Posebno što to nema veze sa imperativom obrazovanja, to je tandara, mandara, terevenka, to je kič, to je šund, to je Aca Lukas, to je Ceca Veličković, to je TV Pink. To što ste napravili od institucije mature. Institucija mature je dignitetna, a ne turbofolkerska. Institucija mature slavi znanje. A šta vi slavite? Vi slavite haljine, slavite dekolte, slavite one šliceve, slavite seksizam i razne druge nakaznosti ovog društva. E zamislite kad se dogodi sada da u svemu tome učešće uzme ministarstvo. I evo sad vijesti, pazi. Svršenici srednjih škola u XY kantonu ove godine će dobiti novčanu pomoć u iznosu od 300 maraka koju će iskoristiti za svoju pripremu odlaska na maturu. Simboličan je to znak pažnje vlade XY kantona za uspješan kraj i sretan novi početak. I sad mudra vlada mudre riječi zbori. Uvidjevši da veliki broj roditelja ima poteškoće u tom segmentu, novi saziv vlade, a to je ta vlada što je kupljena sa koferom para, novi saziv, kaže, vlade će na čelu sa premijerom, na čelu ide maršal Tito, za sve svršenike srednjih škola odlučuje, kaže, pripremiti poseban poklon. I sad će on njima dati po 300 maraka. Pazi sad u zbiru. U XY kantonu trenutno je približno 3000 maturanata, a ukupna novčana sredstva u iznosu od skoro milion maraka će biti osigurana kroz prvi naredni rebalans. Dakle, podržavanje maturskih terevinki košta budžetske korisnike milion maraka, a oko nas gladi, neimaštine, socijalnih slučajeva,
penzionera čije su penzije malehne. Nema kakvih sve potreba oko nas, nema. I sjeti se maršal Tito na čelu nekakve vlade bez veze koja je kupljena od nekog bez veze sa koferom para. Sjeti se on da daje po 300 maraka za maturske trevenke je jednako milion maraka. I niko ništa. Šta više ljudi aplaudiraju, biva krasno. Pa ako je krasno, neka vam je krasno, niste vala bolje ni zaslužili.